Cilj ove posete je upravo otvaranje pitanja saradnje direktno između Užica, grada Užice, Fakulteta pedagoških nauka, odnosno Univerziteta u Kragujevcu. Ideja je da vidimo koji su to problemi, koji su modaliteti i načini saradnje i da vidimo kako možemo to da poboljšamo. Ovo što je gradonačelnica rekla, to je tačno, dakle postoji nekoliko vrlo otvorenih tema, pored novih studijskih programa koji su već uvedeni, kao što je trener u sportu, kao što su vaspitači, u raznim vidovima obrazovanja. Postoji taj novi smer pedagogije koji je još uvijek u procesu akreditacije i svi mi želimo, naravno, da on dobije prolaznost, odnosno da uspešno bude akreditovan. Zašto? Zato što je to jako bitno za ovaj region, za ovaj grad i pogotovo za Fakultet pedagoških nauka, jer želimo na taj način da što više mladih ljudi obrazujemo u raznim tim oblastima koje nisu zastupljene i koje su zaista bitne za ovaj prostor.